Got chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot, hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot, hot damn. Say my name, you know who I am. I'm too hot, hot damn. And my band about that money, break it down. Ovde na sajmu obrazovanja na Šumadije sajmu u Kragujevcu svojim programom predstavio se i Pravni fakultet Union Univerziteta iz Beograda. Sa nama je docent gospodin Mario Reljanović koji će nam nešto više reći o njihovoj ponudi. Da, Pravni fakultet Univerziteta Union postoji od 2001. godine i ove godine upisujemo 14. generaciju studenata. Imamo akreditovane programe na trogodišnjim, četvorogodišnjim osnovnim studijama, na master studijama i na doktorskim studijama prava. A ono što naš fakultet izdvaja jeste taj neki specifičan pristup realizacije nastavnog programa koji pre svega uključuje rad u malim grupama, direktan kontakt i direktno praćenje rada studenata od strane profesora, kao i veliki akcenat koji stavljamo na praksu. Dakle, sve ono što studenti teorijski savladaju u toku studiranja mogu da u praksi primene u različitim aktivnostima našeg fakulteta. Tako da fakultet organizuje i praksu u sudovima, u tužilaštvima, u drugim institucijama, kao i posetu različitim državnim institucijama. Takođe, organizuje pravne klinike gde se studenti obučavaju da pružaju pravnu pomoć strankama, dakle stranke koje dolaze sa svojim stvarnim životnim problemima, iznose svoje probleme studentima i oni pod supervizijom advokata i profesora rešavaju te slučajeve. Taj specifičan pristup je ono što pre svega odlikuje naš fakultet i po tome se čini mi se izdvajamo, što se vidi iz uspeha naših studenata kasnije na polaganju pravosudnog ispita kao i u obavljanju različitih pravosudnih profesija. Nakon fakulteta studenti mogu da se zaposle, dakle da obave pripravnički staž ili da se zaposle u bilo kojoj instituciji državnoj, mogu da polažu pravosudni ispit i mogu nakon toga da obavljaju bilo koju pravosudnu funkciju, dakle nema nikakvih ograničenja. Takođe mogu da nastave studije i kod nas na fakultetu, ali i na bilo kom drugom fakultetu u Srbiji ili u inostranstvu. Imamo dosta primera da su naši studenti nastavili na master studijama ili na doktorskim studijama u inostranstvu. Ono što takođe odlikuje naš fakultet jeste saradnja sa velikim brojem drugih fakulteta i univerziteta, tako da postoje i zajednički programi, programi koji se zajednički realizuju sa različitim fakultetima iz inostranstva. Mi takođe učestvujemo na različitim programima naučno-istraživačke saradnje, domaće i strane, takođe na programima Evropske unije, tako da je to sve predstavlja jednu veoma dinamičnu sliku studiranja kod nas. Dakle, studenti koji upišu naš fakultet i koji žele da steknu kako teorijska, tako i veoma praktična znanja i pritom da steknu uvid u to kako funkcioniše pravni sistem i kako funkcioniše država, odnosno državne institucije u Srbiji, mogu da upišu naš fakultet i čini mi se da će biti veoma zadovoljni kvalitetom. Ono što takođe nas odlikuje jeste da naš fakultet ima otvorena vrata. Svako ko je zainteresovan može u bilo koje doba doći kod nas na fakultet i biti naš student na jedan dan. To je nešto što mi negujemo, jedan specifičan običaj gde studenti koji se pojave, koji dođu, mogu da prisustvuju, pardon, učenici koji žele da postanu studenti, mogu da prisustvuju svim aktivnostima fakulteta koje se tog dana vrše na fakultetu, obavljaju. Ukoliko ih to zainteresuje, naravno mogu postati naši studenti. Samo da kažemo još gde mogu da vas nađu, zapravo gde se nalazi vaš fakultet i kada su upisni rokovi. Naš fakultet se nalazi u Beogradu, Golce Delčeva 36 na Novom Beogradu. Imamo sve podatke, znači, na sajtu, mogu zvati telefonom, mogu ostaviti
ostvariti zapravo kontakt putem maila, tako da naše službe će im detaljno objasniti kako mogu da nas pronađu. Što se tiče upisnih rokova, predupisni rok je praktično već počeo, tako da oni mogu da se prijave i ovih dana u predupisnom roku. Nakon toga imamo dva upisna roka, jedan će biti u julu, jedan će biti u krajem avgusta, odnosno početkom septembra. Sva ta obaveštenja mogu naći na našem sajtu ili mogu dobiti od naših službi ukoliko pozovu.